Sa nama je večeras ovdje u Gazi Husrebegovoj džamiji i reis ul ulema islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, Husein Efendija Kabazović, koji će nam se sada obratiti. Bujrum reis. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر Sadakallahul azim. Poštovane majke i sestre, draga braćo, nalazimo se u noći Lejletul Kadarskoj, noći za koju je uzvišeni Allah Dželešanuhu kazao da je bolja od 1000 mjeseci. Za ovu noć vjernici i vjernice, muslimani i muslimanke pripremali su se 26 dana mjeseca Ramazana. Za ovu noć uzvišeni stvoritelj Allah Dželešanuhu pripremao je poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem 40 godina. U ovoj noći, braćo i sestre, objavljena je posljednja Allahova riječ, Kur'an i Kerim. Riječ koja je uputa ljudima, riječ u koju nema nikakve sumnje, riječ koja je putokaz ljudima do sudnjega dana. Večeras naša zajednica od Pazara do Ljubljane i dalje je na okupu. Večeras naša Bosna je cijela mešćid. Svi smo večeras u ovoj noći, u noći koju je Allah Dželešanuhu označio da je noć mira, sve dok zora ne svane. Večeras, braćo i sestre, spuštaju se sa nebesa meleki i sa njima Ruhul Emin, Džibril, da donesu još jednom radosnu vijest nama koji iščekujemo u ovoj noći, nama koji se nadamo Allahovom magfiretu, Allahovom rahmetu i Allahovoj uputi. Braćo i sestre, draga braćo, večeras još jednom potvrđujemo da je istinita Božja riječ, ona riječ koja je prenesena Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, da je obznani ljudima kao radosnu vijest, da je Allah jedan, stvoritelj svega na ovom svijetu, u kosmosu i na zemlji. Da je samo on, braćo i sestre, dostojan obožavanja i pokornosti. Poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem došao je da nas oslobodi, da našu dušu oslobodi od pokornosti idolima, ma ko oni bili i ma kakvi oni bili. Da nas oslobodi robovanja ljudima i da nas uputi na put gospodara Allaha Dželešanu. Allah je stvoritelj svijeta i samo on zaslužuje da bude obožavan. Allah je stvoritelj i samo pred njim čovjek polaže račun. Vjernik je onaj koji je spreman ovog momenta,
sada, u ovom trenu, položiti račun pred gospodarom svjetova. Samo je to pravi i istinski vjernik. Tome je došao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem da nas pouči. Braćo i sestre, u ovoj noći u pećini Hira susreli su se zemaljski Muhammed i Ahmed. Ahmed, onaj Ahmed kojeg je Isa alejhi selam navijestio u Injilu i koji je navješten u Kur'anu. U ovoj noći Džibril Jemin je na poslanikovo srce dostavio posljednju Božju riječ. Riječ koja će obuhvatiti sve njegove riječi. Riječi od Adema do Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. U Kur'anu su sadržane sve objave. U njemu su sve upute. U njemu su riječi koje su objavljene i Ibrahimu, i Musa'u, i Isa'u, i Davudu alejhisselam. Zbog toga i kažemo da je ovo noć objave. Noć u kojoj je Allah dželešanuhu još jednom i posljednji puta potvrdio da je on jedini gospodar svemira i da on jedini upravlja našim životima. Braćo i sestre, ovo je noć Allahovog magfireta i noć njegove milosti. U ovoj noći svi mi koji smo je dočekali imamo priliku da u svojoj molitvi, u svojoj dovi iskreno Allahu dželešanuhu uputimo dovu za sebe prije svega, za sebe i spas svoje duše, jer kako poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže u predajama, Allah dželešanuhu je stvorio Adema, a Adem je griješnik, a Allah voli da mu Adem čini teobu i istigfar. Prema tome, ovo je ta noć. U ovoj noći Allah dželešanuhu prima naše dove. U ovoj noći Allah dželešanuhu oslobađa svoje robove od grijeha kojeg su činili. Zbog toga, braćo i sestre, iskoristimo ovu noć i iskreno se pokajmo Allahu dželešanuhu. Braćo i sestre, poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kojim je objavljen Kur'an, došao je da nas pouči da nismo sami na ovom svijetu, da pored nas žive naša braća i sestre, ljudi i žene, iste onakve kao što smo i mi. Došao je poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem da nas pouči vrijednosti života. Došao je da spasi malu djevojčicu koju su žrtvovali kipovima u Mekki. Došao je da oslobodi Bilala Habešiju robstva. Došao je da pomiri plemena zavađena u Medini, Efs i Hazreć. Došao je poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem da cijelom čovječanstvu navijesti milost. Zbog toga, braćo i sestre, u ovoj noći, u noći Lejletul Kadarskoj, svi mi koji smo ovdje na ovom mjestu i na drugim mjestima isto osjećamo, iste su nam misli upućene Allahu dželešanuhu. Kroz poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem on nas vodi ispravnim putem, jedinim ispravnim putem. To je dini islam. Allah dželešanuhu u svojoj knjizi Kur'an i Kerimu kaže da je samo islam njegova vjera. Ali Allah dželešanuhu
kaže u Kur'anu da nema prisile u njegovu vjeru. Time nas je Allah Dželešanuhu kao svoja stvorenja oslobodio. Time nas je učinio odgovornim za svoj vlastiti postupak. Ali, braćo i sestre, time ne Allah Dželešanuhu učinio još jedno, a to je da čovjeku, mako on bio, nije ostavljeno da sudi drugim ljudima. Allah je taj sud zadržao za sebe. I mi ćemo na sudnjem danu položiti račun za naša djela. Oni koji budu čvrsto vjerovali u Allaha Dželešanu i koji budu radili dobro, oni se neće imati čega plašiti i, kao što Kur'an kaže, ni za čim neće tugovati. Oni koji budu radili zlo i koji budu poricali istinu, oni će se mnogo kajati i dobit će zasluženu nagradu, odnosno kaznu. Braćo i sestre, ovo je noć u kojoj Allah Dželešanuhu oprašta grijehe. Hafiz je proučio dovu koju je Hazreti Aisha, majka muslimana, upitala Božijeg poslanika: Božiji poslaniče, kada bi znala koja je noć Lejletul Kadarska, šta mi preporučuješ da učim? A poslanik kaže: reci, gospodaru moj, ti si plemenit i ti praštaš i ti voliš opraštati grijehe, pa mi oprosti. U ovoj noći svaki govor je suvišan izuzev ove dove. Braćo i sestre, ova dova večeras otvara vrata Allahove milosti. Oni koji je večeras budu iskreno učili, ponavljali u svom srcu i na svom jeziku, Allah će otvoriti vrata, jer On večeras prima molitve i večeras je On milostiv. Braćo i sestre, prizivam Allahov bereket na sve vas, na svu našu braću od Novog Pazara do Ljubljane i dalje. Neka Allah ovu zajednicu muslimana, neka je složi i složi njihova srca, da budemo ujedinjeni, da budemo braća i sestre. Zamolimo večeras i za našu braću u Siriji i Egiptu. Neka ih Allah Dželešanuhu pomogne i neka Allah Dželešanuhu s njihovih vratova podigne zulum i jaram zulumčara. Braćo i sestre, neka nam je mubarekova noć i neka Allah Dželešanuhu primi naše dove i naše ibadete. Salam alejkum.